U saopštenju koje nam je dostavio jedan od radnika javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacije Novi Pazar, između ostalog se navodi da su radnici već danima u štrajku, ali da im se nijednom niko od nadležnih nije obratio. Oni u saopštenju zahtijevaju da znaju koliko im opština duguje kada su u pitanju škole, putevi kao i gdje su otišle pare od kredita koji su podizani, gdje je novac od donatora koji su sve ovo vrijeme donirali za ovo preduzeće. Želimo da znamo koliko godina nam nisu uplaćeni doprinosi jer se nama uredno odbija na račun opštine, a ne uplaćuje se na naš konto. Pored ovoga dešavalo se i da se radnicima odbija za kredite, a da im se nije uplaćivalo. U sopštenju se dalje navodi da ih je Fevzija Murić već dva puta do sada obmanuo, tako što je rekao da će im dugovanje isplatiti u oktobru, novembru i decembru mjesecu, a poslije nekoliko mjeseci opet je došao sa istom pričom i tako izradio radnike. Na kraju sopštenja radnici su postavili pitanje nadležnjima. Da li je moguće prehraniti svoju porodicu ovako voda je potrebna svakom živom biću na zemlji